hrvatskim tamburašima i glazbenicima započinjemo davne 1883. godine člankom iz onodobnih novina Srijemski Hrvat. Slavni biskup Josef Juraj Strossmayer obišao je te godine župe u Babinoj Gredi i Štitaru. Posebno je zanimljiv opis dočeka u Babinoj Gredi, gdje je u počast velikom biskupu svirala ciganska gudačka banda iz Štitara, za koju novinar kaže: u krajini čuvena guslačka banda Štitarska. U počast biskupu, ista ta čuvena guslačka banda Štitarska svira kod kuće u Štitaru i zajedno sa školskim zborom pod ravnanjem učitelja Gabre Markovca izvode budnice: glasna jasna, u boj i Bože živi blagoslovi. Novinar izvedbu opisuje riječima: a sve tako krasno i skladno da bi čovjek mislio da ni izvježbana pjevačka družina ne bi mogla bolje i ljepše izvesti. Eto, s ovim novinskim člankom od prije gotovo 140 godina počinjemo priču o štitarskim glazbenicima i tamburašima. Nakon jednog stoljeća, tamo negdje 1980. započinje druga velika glazbena priča štitarskih glazbenika, ovoga puta tamburaša. Tamburaška scena kakvu danas poznajemo tada nije postojala. Na scenu stupaju zlatni dukati koji su u ranom razdoblju popunjeni većinom dečkima iz Štitara, baš kao i danas. Poslije izlaska zlatnih dukata, na scenu u tamburaškoj glazbi više ništa nije bilo isto. Stvoren je cijeli jedan novi glazbeni pravac. Tambura je na velika vrata ušla u hrvatsku glazbenu scenu, a zlatni dukati perjanica su tog novoga vala. Zlatni dukati, kasnije najbolji hrvatski tamburaši, iako dečki sastava baš ne vole taj naziv, najviše su doprinijeli popularizaciji i afirmaciji tamburaške glazbe, te stvorili pretpostavke i otvorili vrata desecima današnjih tamburaških sastava. Osim zlatnih dukata i njihovog nemjerljivog doprinosa uspostavi i razvoju nove tamburaške glazbe, valja naglasiti i autorski rad Šime Dominkovića. U ranom razdoblju zlatnih dukata Šima je bio njihov član. Šima Dominković autor je više od 60 pjesama namijenjenih tamburaškim sastavima, od koje su neke stekle kultni status. Šima je duboko uronjen u svoj rodni zavičaj, njegovu povijest, ljude i običaje, nostalgiju za prošlim i njegova glazbena poetika čine ga autorski posebnom pojavom. Sada bih najavila prvi blok pjesama o izvedbi neponovljivog tamburaškog orkestra štitarskih i gostujućih tamburaša. Prvo ćemo čuti štitarski drumarac, koji je nekada davno u Štitaru svirala ciganska tamburaška banda, zatim slijede Dunavski valovi, ulazna tema, omiljena pjesma poznatog štitarskog violiniste Čikajivice Panđe. Zadnja skladba u ovom bloku je Posavski drmež. Thank you.
prve fotografije iz 1932. godine do današnjih dana brojimo oko 75 štitaraca tamburaša. U Drugom svjetskom ratu stradalo ih je 9. Na fotografijama vidimo da zajedno sviraju štitarski starosjedioci i štitarci čiji su roditelji doselili iz Dalmacije i Bosne. Svi imaju isti dres kod. Kapa štitarski fazonirana, špencle, pršnjak, rajtkozne, usekle opanke. U sastavu stambure često imaju i violinu, što je dobitna kombinacija. Pretpostavljam da u tim vremenima, prije diskografske industrije i radiodifuzije, repertoar nije bio velik. Vjerojatno se u svatovima uglavnom svirao bećarac, drumarac kao pratnja, šokačko kolo, ostala slavonska kola i nekoliko desetaka pjesama. Fotografije pokazuju da su tambure kvalitetne, majstorske izvedbe i da su srijemskoga štima. Na nekoliko starih fotografija vidi se i farkaš bas. U međusobnim razgovorima tamburaši su govorili: bas prime kad sviraju, moraju brbljati. Kad bi neko probašio ton, govorili bi: gutaš, ne smiješ gutat tonove. Tambura mora izgovarat rečenice. Tako se zapravo iz generacije u generaciju prenosilo tamburaško znanje. Šalili su se i govorili: kad bas udari ton, on kaže pun, a kontra odgovori džep. U štitaru su svirači u svatovima dobro zarađivali i dolazili bi kući punih džepova. Sutradan, poslije svatova, komentiralo se koliko su dobili mladenci, a koliko svirači. Čika Ivica Panđa je svirao violinu i s Romima i naučio je u dobroj mjeri i njihov jezik. Volio je svirati dunavske valove i jesenje lišće, valjda kao uspomenu na Rome. Kad se nešto dobro odsvira, govorio bi da je to lačo. Šokačko kolo je zvao Gađi Kani. Kad treba ubrzati, rekao bi Pabar. Čika Ivica znao je prosvirati šokačko kolo po kvintnom krugu, dakle kroz 12 durova. Na fotografijama ekipa kojima je Čika Ivica primaš, sve imaju tamburaško čelo. To ukazuje da je on volio čelo, inzistirao da bude čelo i da se tu onda moglo i kvalitetno muzicirati. Čika Ivo Mujan je u šali govorio da je težak život umjetnika ili da su mu kontraši, mislio je na loše, uzeli 2 godine života. Drago Bušić, koji je volio malo popiti, kad su stigle nove tambure u hud i kad je uzeo novi bas prim u ruke, rekao je da za ljubav ove tambure večeras neće biti. Slijedi drugi tamburaški blok, a čućemo tamburaški hit Zlatnih dukata, Mi smo momci štitarski, a nakon toga štitarsku inačicu Bećarca.